U Crnoj Gori više od 200 oboljelih od velikog kašlja, zvanični je podatak Instituta za javno zdravlje. Riječ je o bolesti koja se ne može iskoreniti i koja će se, kažu imunolozi, vraćati. Bolest nije opasna za tu stariju populaciju. Znači, za stariji uzrast ona nije opasna i moramo voditi računa iz tog razloga za one najosjetljivije, a to su upravo novorođena deca, to su i trudnice. A samo vakcinama možemo zaštititi najosjetljivije, poručuju iz UNICEF-a. Kažu da se davno zaboravljeni veliki kašalj vratio u obimu kakav ne pamtimo još od 70. godina prošlog vijeka. Direktna je posljedica nezadovoljavajućih i nedovoljnih obuhvata imunizacijama iz rutinskog programa imunizacija i samo ukazuje još jednom na značaj adekvatne i pravovremene zaštite zdravlja koju vakcine pružaju. Jedina iskorijenjena bolest je variola vera, a zdravstveni sistem radi na tome da u potpunosti iskorijeni morbile. To međutim trenutno nije moguće jer je vakcinacija protiv ove zarazne bolesti na niskom nivou. Da bismo dostigli kolektivni imunitet, potrebno je 90% vakcinisane djece, a kod nas je taj postotak skoro na polovini. Epidemija morbila preti. To je definitivno. Znači, samo je pitanje dana kada će se javiti u našoj zemlji. Trenutno imamo epidemiju, na primjer, morbila u Rumuniji. To je negde, da kažemo, jako blizu. Ako pređe u Srbiju, verovatno će i kod nas vrlo brzo. S obzirom na relativno niske obuhvate od gotovo 56% vakcinisane predškolske djece, u suštini ne postavlja pitanje da li, već se pitanje samo nameće, a to je kada će ove epidemije biti. Ukoliko dođe do epidemije, zdravstveni sistem je spreman, poručuje struka. A da ne bi došlo do toga, epidemiolozi apeluju na roditelje da vakcinišu djecu i zaštite ih od morbila.